Posle skoro mesec dana blokade, od jutros prelaz Jarinje na administrativnoj liniji sa Kosovom je otvoren za saobraćaj. Prethodno je već bio otvoren prelaz Brnjak. Čini se da se situacija vraća uobičajeno zategnutu nakon što je posle događaja u Banjskoj 24. septembra postala alarmantna. Dok se u Evropskom parlamentu sprema nova rezolucija o Srbiji, predsednik nije sa predstavnicima Evropske unije na skupu u Tirani, već i u Pekingu, odakle se hvali potpisivanjem sporazuma sa Kinom. Zašto je zvaničnom Beogradu uporno bliži Peking nego Brisel? Žana Bulajić. U Tirani sa evropskim zvaničnicima premijerka, u Pekingu uz domaćina Sija u društvu predsednika Rusije i mađarskog premijera Aleksandar Vučić. Potpisani sporazum o slobodnoj trgovini između Kine i Srbije, na koji je odmah reagovao Brisel, stavljajući do znanja Beogradu da ovakvi ugovori moraju biti raskinuti pre članstva Srbije u Uniji. Ide li Srbija ka istoku ili i dalje nastavlja sa politikom vrdanja, odnosno balansiranja između istoka i zapada? Poruka je prilično jasna. Ako do sada nije bila jasna, mislim da je sad dosta jasna. Srbija se okreće istoku. Politički mislim da je jasno zašto Beograd zvanični beži od Brisela, od zapada, od demokratskih institucija, od evropskih vrednosti, od demokratskih standarda. I to je jasno, on neupitno to pitanje nema i taj problem nema kada je na istoku. Pretpostavljam da se radilo o jednoj matematici, o jednom merenju koristi i potencijalnih šteta do koje dolazi zato što se otišlo na jedan samit, a ne na drugi. Mi smo i dalje imali nivo premijera u Tirani, međutim svakako i realno i simbolički to nije bilo onoliko značajno koliko jeste bilo prisustvo Vučića u Pekingu na samitu inicijative Poljski put. Može li se i dalje sedeti na više stolica? Šta je za Srbiju politički i ekonomski bolje? Iz Kine stiže odgovor. Azija i Afrika su naša svakako budućnost i u tome ćemo da je tražimo. Uz razume se dalji nastavak evropskog puta, što je jedan od prioriteta državne politike Republike Srbije. Međutim, srpska pozicija mnogo je komplikovanija u Briselu od 24. septembra i slučaja Banjska. Evropski parlamentarci, čije odluke nisu obavezujuće, sutra će glasati o rezoluciji koja će se baviti stanjem na severu Kosova posle ovog sukoba. Ne zaboravlja Evropa ni činjenicu da je Srbija uz Belorusiju jedina zemlja koja nije uvela sankcije Rusiji. Pa po svemu sudeći, neće baš blagonaklono gledati na kratak susret srpskog predsjednika sa Putinom, koji je za Zapad nepoželjan sagovornik i partner od početka rata u Ukrajini. To što Vučić izjavio da Putin puca od samopouzdanja, ja sam to pročitao na način da Putin zaista nije želeo da posveti puno vremena Vučiću, da mu Vučića to ne treba, Srbija mu ne treba, zato što on vidi da je Srbija odavno već zaokrenula ka Amerikancima, a sada to već je postalo i Putinu jasno da ne može više da glumi da Srbija to nije već uradila. Tako da mislim da Vučić više Putinu nije sagovornik. Iako 2030. i dalje stoji kao godina u kojoj bi Srbija sa preostalim zemljama kandidatima mogla da postane članica Unije, niti ima pomaka na našem evropskom putu, niti više deluje kao da je vladajuća većina za taj put preterano zainteresovana. I Moskvi i Pekingu Srbija odgovara. Bez obzira kolika je Srbija, Srbija sa Kosovom, Srbija bez Kosova, njima odgovara tako Srbija. Svaka zemlja njima u svetu odgovara, to su velike sile i njima svaka Srbija odgovara, ali Srbiji ne odgovara svaka velika sila i svaka takva udaljena destinacija koja je vezana za Moskvu ili za Peking. Međutim, ukoliko dođe do zaoštravanja geopolitičkih odnosa na globalnom nivou i dođe do većih pritisaka na Srbiju da se odluči da li želi da ostane privržena zapadnoj zajednici, toj zajednici liberalnih demokratija, ili pak želi da bude u nešto intenzivnim odnosima sa istokom. Dakle, ukoliko dođe do većih pritisaka, pozicija u kojoj je Srbija sam u sebe stavila neće biti nimalo laka, samim tim verovatno i neće biti održiva. Izbegla Ana Brnabić zajedničko fotografisanje sa evropskim liderima u Tirani zbog zastave Kosova, ali istu temu neće moći da izbegne predsjednik države. U Beograd već za vikend stiže velika petorka, predstavnici Amerike, Francuske, Nemačke i Italije, kao i evropski posrednik Lajčak. Dok o njihovoj sudbini odlučuju veliki igrači, Srbi sa severa posle svih dešavanja najviše veruju KFOR-u. Doživljavaju ih kao nezavisne i profesionalne, jer su izgubili poverenje u srpsku listu i vladu Srbije, dok od Prištine, kako navode u istraživanju Demostata, nikada nisu imali velika očekivanja.
Kažu da je većina međunarodnih institucija sem KFOR-a delovala uglavnom proalbanski. Žana Bulajić, Televizija Nova.